koji odlučuje o tituli prvaka. Ponovo, ista stvar kao i malo pre, nije dat znak da se igra nastavi. Sada, au, kakve scene, Saša Stefanović, drugi arbitar ovog meča je glavom udario Gomana Aksentijevića. Velika sada gužva, neželjene scene na parketu sportske hale Jezero. Saša Stefanović, drugi arbitar ovog meča, glavom je udario golmana Aksentijevića. Vidjet ćemo epilog svega. Kažem, uzavrele su strasti u poslednjih nekoliko akcija. Udaren je golman Aksentijević od strane drugog arbitra ovog meča. Naravno, to je viđenje s ove komentatorske pozicije. Vidjet ćemo konačnu odluku službenih lica.